14. april je krajnji rok koji je od strane Jumka dat radnicima Kobosa da se anketno izjasne da li su spremni da preko socijalnog programa prekinu radni odnos, rekao je za naš program šef Kobosa Nikola Krumov, koji je podvukao da radnici žele da budu jasno precizirani uslovi pod kojima će se izjasniti za dati program. Radnici Kobosa traže od Jumka da im kao aktualni poslodavac isplati sve zaostale plate, da budu realizovane sudske presude, a zatim da nakon toga budu precizirani tačni i jasni uslovi za potpisivanje socijalnog programa, rekao je Krumov. On je još dodao da se Jumko prema Kobosu odnosi veoma neprofesionalno i loše, jer ne samo da ne plaća tekuće zaduženja, već i ne daje poslove Kobosu i to je jedini pogon u sastavu Jumka koji ne radi. Zgrade i zemljište bivše Čarapare i Kobosa su u vlasništvu opštine Bosilegrad i ovi objekti su upisani u katastru kao javna svojina opštine Bosilegrad. Predsjednik opštine Vladimir Zaharijev kaže da su kao opština spremni da razgovaraju sa svakim potencijalnim investitorom koji može da pruži odgovarajuću bankarsku i sve druge vrste garancija kako bi radnicima isplaćivao lične dohotke i druga zaduženja. Svako ko odluči da investira u Bosilegradu je dobro došao i mi ćemo nastojati da sarađujemo najbolje koliko možemo, ali nećemo dozvoliti da neko iskoristi radnu snagu i sredstva, a da zatim napusti fabriku bez da isplati svoje obaveze, istakao je Zaharijev. Prohodnost seoskih i mahalskih puteva u višim predelima naše opštine je otežana zbog posljednjih snežnih padavina koji su na njima formirali snežni pokrivač dubljine i to 40 cm, kažu u opštinskom štabu za vanredno stanje. Radi ovakvog stanja, mašine za čišćenje će ne samo danas, već i za vreme uskršnjih praznika biti angažovane na saniranju puteva u selima Dukat, Brankovci, Elenica, Gornja Ljubata, Mahala Lavra, Musulj, Barije, kao i u ostalim mestima gdje je neophodno, kaže predsjednik opštine Vladimir Zaharijev. On podvlači da će zbog poboljšanja vremena doći do naglog topljenja snega koje može dovesti do povećanja vodostaja na reci Dragovištici i ostalim vodotocima na teritoriji opštine, zbog čega će štab za varene situacije biti na oprezu i preduzimati sve potrebne mere. Na sednici štaba doneta je i odluka da se vanredno stanje produži do kraja aprila, dodao je Zaharijev. Uprkos nastupajućim neradnim danima, za deo zaposlenih u javnim preduzećima usluga i Direkcija za građevinsko zemljište i puteve, elektrodistribuciji i Sportskom društvu Mladost, uskršnji praznici će biti radni zbog hitnih obaveza na saniranju posljedica nastalih nakon posljednjih snežnih padavina. Naime, zbog kidanja žita na elektrovodovima u južnom delu naše opštine, još uvek su bez struje meštani sela Jarešnik, Nezarica i Doganica, kao i meštani sela Dukat i nekih mahala u Gornjoljubatskom reonu. Mobilne ekipe štaba za vanredne situacije svim silama se trude da saniraju havarije, kaže komandant štaba Vladimir Zaharijev. Kada će tačno biti uspostavljeno elektrosnabdevanje, ne mogu da preciziram, jer se radi o pokidanim žicama i srušenim banderama na veoma nepristupačnim mestima, što nam stvara probleme i oduzima vreme za popravku, kaže Zaharijev, upućujući apel ka građanima da u slučaju potrebe nazovu elektrodistribuciju na broj 877011 kako bi se blagovremeno reagovalo. Otvorenom tribinom o značaju Međunarodnog dečijeg uskršnjeg festivala za našu opštinu i ceo region, danas je simbolično počeo 22. uskršnji festival. Na tribini je istaknut značaj i podrška svih lokalnih institucija, bez kojih ovaj festival nije moguće održati, istakao je organizator festivala Aleksandar Dimitrov. On je dodao da će na svečanom otvaranju festivala prisustvovati dva bugarska poslanika u Evropskom parlamentu, Andrej Kovačev i Angel Džambaski, kao i novoizabrani šef Državne agencije za Bugare u dijaspori. Ove godine će po prvi put prisustvovati grupa predstavnika i učesnika festivala iz Ukrajine, a da će ukupan broj djece koja će učestvovati u tucanju uskršnjim jajima biti slična prošlogodišnjem broju od oko 650 učesnika. Dimitrov je istakao da je nastojao da podigne značaj festivala, tako što je krajem prošle godine aplicirao uključivanje uskršnjeg festivala u evropski program pod nazivom Festival za Evropu. Sa svoje strane, predsjednik opštine Vladimir Zaharijev istakao je da opština svim raspoloživim kapacitetima daje punu podršku uskršnjem festivalu, dodajući da je festival mogućnost da građani opštine pokažu gostima i učesnicima festivala da je naša opština dobronamerna za sva kulturna dešavanja.
Blagodatni oganj plamen sa Hristovog groba u Jerusalimu stići će na Veliku subotu 11. aprila u Srbiju, praćen zvaničnom državno-crkvenom delegacijom, a svečani doček ognja biće organizovan u hramu Svetog Save u Beogradu. Iz Beograda blagodatni oganj biće prenet u pravoslavne hramove na Kosovu i Metohiji, a zatim i u Podgoricu, Trebinje, Banja Luku i Pakrac. Ove godine će blagodatni oganj biti prenesen i na jugu Srbije, rekao je danas za naš program jerej Zoran Stojanov, starešina Bosilegradske crkvene opštine. Iz Beogradske eparhije su nam javili da će blagodatni, odnosno sveti oganj u Surdulici stići u subotu uveče oko 11 časova, a u Bosilegrad tačno u ponoć 11. aprila u oči Uskrsa, precizira Stojanov. Oganj, koga nazivaju i s najvećim čudom u Jerusalimu, pojavljuje se svake godine u oči Uskrsa prilikom molitve Patrijarha Jerusalemskog i sve Palestine Teofila u crkvi Hristovog Vaskresenja. Uvek se naglašava da se plamen pali sam od sebe, odnosno da ga ne pali Patrijarh. Dakle, patrijarh ulazi u crkvu, čita molitve kojima se u ime svih pravoslavnih moli raspetom Hristu da i ove godine pošalje sveti oganj kao svedočanstvo njegovog vaskrsenja. Za pravoslavne hrišćane silazak blagodatnog ognja koji se sa snopova sveće koje drži u rukama jerusalemski patrijarh prenosi vernicima potvrda je istinitosti Hristovog vaskrsenja. U našoj opštini sutra vedro bez padavina je i sa znatno višim temperaturama. Jutarnja temperatura vazduha 1, najviša dnevna 16 stepeni. Povremeno će duvati severni vetar brzinom do 2 metra u sekundi.